Sa rukom na srcu i uz veliko poštovanje, mališani iz vrtića Pčelica ponosno su stajali dok je intonirana himna Bosne i Hercegovine. Iako premladi da znaju važnost 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, svi mališani su rado učestvovali u priredbama koje su održane u vrtićima javne ustanove Naše dijete Tuzla. Odgajateljima je cilj djeci od malih nogu usaditi ljubav prema domovini. Pa djeca mnogo voli Bosnu i Hercegovinu, posebno voli kada se izvodi himna Bosne i Hercegovine i veoma smo ponosni na taj njihov stav dok se izvodi naša himna i svakodnevno se zaista trudimo da razvijamo kod djece i ljubav i poštovanje prema našoj domovini i bosansko-hercegovičkoj tradiciji. A u tome čini se i uspijevaju. Kako se zoveš? Asja. Asja, zašto smo mi danas ovdje, šta obilježavamo? Dana zavisnosti Bosne i Hercegovine. A ti kako se zoveš? Vedad. Vedade, zašto volimo svoju domovinu? Šta ti kažeš? Zato što mi nju najviše volimo od svih država. A svoju državu vole i oni najmanji. Sa radošću su učestvovali u priredbi i bez greške prezentovali svoje tačke. Učiteljice su bile kreativne, pa su u jasličkoj grupi napravile bosansku sobu, a mališani su kroz simpatični ples prikazali narodnu nošnju, koja je tradicionalna za Bosnu i Hercegovinu. Za kraj priredbe djeca su poslala i glavnu poruku.